بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين uz Allahu dželle ve ala dozvolu nastavljamo se družiti s hadisima koje imam Nevevi rahimehullahu ta'ala uvrstio u svoju zbirku 40 poznato kao 40 Nevevijevih hadisa iz želje da u njoj spomene sveobuhvatne hadise, hadise oko kojih kruži cijela vjera, dini islam, ili dobrim dijelom temelji se na tim hadisima. I onaj ko je pratio ova predavanja ili čitao hadise, komentare tih hadisa, mogao je da vidi da se ta želja, taj nijet imama Nevija, rahimahullahu ta'ala, jeli u dobrome i ostvario. I Allah najbolje zna, moguće da je to razlog zbog čega je ova zbirka i najrasprostranjenija, najpoznatija. Mnogi su pisali na ovu temu, skupljali 40 hadisa, međutim, nijedna od njih nije poznata kao što je poznata ova zbirka, odnosno skupovi hadisa od strane imama Nevevi, rahimehullahu ta'ala. Mi smo došli do 36. hadisa. Kaže imam Nevevi, rahimehullahu ta'ala, a nebi Hurajrata radijallahu anhu, an nebi sallallahu alaihi wa sallam, kal, dakle, prenosi se od Ebu Hurere radijallahu ta'ala da je vjerovjesnik alaihi salatu wasalam rekao: men nefese an mu'minin kurbeten min kurebi dunja, nefese Allahu anhu kurbeten min kurebi jevmil qiyame. Kaže, kod nas se najčešće tako prevodi, vidjet ćemo malo doslovni i dublji prijevod. Kod nas se prevodi: kod vjernika otkloni neku dunjalučku nevolju. Kod nekog vjernika, došlo je men nefese an mu'minin, neodređeno. Dakle, bilo kojeg vjernika, otkloni kurbeten, neku nevolju. Vidjet ćemo šta kažu komentatori, kakvu nevolju. Min kurebi dunja, od dunjalučkih nevolja, Allah će od njega otklonuti neku od ahiretskih nevolja. Kod nekog vjernika otkloni neku dunjalučku nevolju, pomogne mu da se riješi te nevolje, Allah će od njega otklonuti neku ahiretsku nevolju. وَمَنْ يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ يَسَّرَ اللَّهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Ako olakša prezaduženom na dunjaluku, Allah će njemu olakšati i na dunjaluku i na ahiretu. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللَّهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Ko prekrije muslimana, Allah će njega prekriti i na dunjaluku i na ahiretu. وَاللَّهُ فِي عَوْنِ الْعَبْدِ مَا كَانَ الْعَبْدُ فِي عَوْنِ أَخِيهِ. I Allah je na pomoći svome robu sve dok je on, taj rob, na pomoći svome bratu. Ovdje završava govor o međusobnom potpomaganju. Nakon toga prelazi Allahov poslanik alejhi salatu vesselam na govor da pomognemo sebe, da budemo od koristi sebi, ne da budemo svijeća koja svijetli drugima, sebe topi. Pa kaže nakon toga: وَمَنْ سَلَكَ طَرِيقًا يَلْتَمِسُ فِيهَ عِلْمًا سَحَّلَ اللَّهُ لَهُ بِهِ طَرِيقًا إِلَى الْجَنَّةِ. Ko izabere bilo koji put da na njemu traži šerijatsko znanje, Allah će mu zbog toga olakšati put do dženneta. Zatim pojašnjava koje je najbolje šerijatsko znanje, odnosno odakle se crpi to šerijatsko znanje. Pa kaže: وَمَجْتَمَا قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللَّهِ. I nikada se neće sakupiti ljudi u nekoj od Allahovih kuća. يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهُ وَيَتَدَارَسُونَهُ. Čitajući Allahovu knjigu i izučavajući je: إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ. Nikada se neće sakupiti ljudi u nekoj od Allahovih kuća
da uče i izučavaju Allahovu knjigu, a da se na njih neće spustiti sekinet. Da ih neće prekriti Allahov, sekinet je smiraj. Da ih neće prekriti Allahova milost, nadkriliti ih meleki, doći među njih meleki. Nadkriliti ih i Allah ih spomenuti kod sebe. I Allah ih spomenuti kod sebe. I na kraju završava vrlo bitno. Ovo kao da hoće da kaže poslanik alejhiselam, ovo gore nisam džaba govorio. Ovo treba raditi. Nemojte misliti da se ovo, smiraj, Allahova milost, meleki spomen kod Allaha, Allahova pomoć može tek tako postići. Ne. Na kraju kaže, وَمَنْ بَطَّأَ بِهِ عَمَلُهُ لَمْ يُسْرِعْ بِهِ نَسَبُ. Onaj koga na ovom putu uspore njegova dijela, neće ga ubrzati njegovo porijeklo. Ko ne bude imao dijela, ko ne bude ovo radio, neka ne misli da ga može neko iz njegovih rodbinskih veza, neko od rodbine unaprijediti. Njegova dijela su ta koja ga unapređuju. Kaže Imam Nevi da hadise zabilježuje Imam Muslim. Dakle, kratko, ponovo prijevod. Ko otkloni od vrijednika neku dunjalučku nevolju, Allah će od njega otklonuti neku od nevolja na sudnjem danu. Ko olakša zaduženom, Allah će njemu olakšati i na ovom i na budućem svijetu. Ko prekrije muslimana, Allah će ga prekriti i na ovom i na budućem svijetu. Allah je na pomoći svome robu sve dok je on na pomoći svome bratu. Ko odabere put da na njemu traži znanje, Allah će mu njime olakšati put do dženneta. Neće se skupiti ljudi u nekoj od Allahovih kuća da uče, izučavaju Allahovu knjigu, a da se na njih neće spustiti smiraj, da ih neće prekriti milost, okružiti meleki i Allah spomenuti onima koji su kod njega, koga na ovom putu uspore njegova djela, neće ga ubrzati njegovo porijeklo. Ha, to je prijevod. Prenoslac hadisa je Ebu Hurere, radijallahu ta'ala. Imali smo do sad mnogo puta spomen Ebu Hurere, radijallahu ta'ala. I trebali bi svi prisutni koji dolaze na predavanje da barem nešto znaju o Ebu Hurere, radijallahu ta'ala. To je jedan od ashaba koji najviše prenosi hadisa. On nam je prenio ovaj hadis i mnoge druge hadise, kako se kaže, 5374 hadisa u njihovim lancima nalazi se Ebu Hurere. Prenio je od Allahovog poslanika, alejhiselam. Iako je Islam primio relativno na kraju, je li tako, u 7. godini po hidžri, kada je bila bitka na Hajberu, kao također još jedan ashab. Koji ashab je zajedno sa Ebu Hurerom primio Islam? Stanli neko? A poseban ashab. Ajde, ja ću reći ime, a vi recite zbog čega je poseban. A? Može li to? Imran ibn Husayn. Ha? Čini mi se, Malik ti izbio u Jarekom ime. Na predavanjima, ja, kod mene, ono, kad neko, baš ono, 5 maraka treba u kasu da stavi. Tamim ibn Aus ed-Dari. Imali smo 7. hadis o vjera je savjet, a on prenosi hadis o Dejjalu, jest. Imran ibn Husayn, po čemu je poznat? On je zajedno sa Ebu Hurerom u 7. godini po hidžri primio islam. Imran ibn Husayn je bio ashab kojeg su meleki selamili. Ste znali za to? Imam Muslim bilježi u svojem sahihu. Čovjek koga je bolest 30 godina prikovala za postelju. Ashab. Jedan od učenih ashaba, jedan od odabranih ashaba, drugog Allahovog poslanika alejhiselam, koji je 30 godina bio na postelji. I nije htio da se liječi žigosanjem. I meleki su ga selamili. Pa jedne prilike pribjegao takvom liječenju, to imate u sahih kod imama Muslima, pa su meleki su stegnuli se od selama, pa se on ponovo vratio i nije htio da se liječi, na takav način i meleki se vratili i selamili. I bio poseban ashab. Ebu Hurere radijallahu ta'ala, dakle, primio relativno kratko, 7. godine po hijri. Ostalo je vrlo malo godina, 3 ili 4 godine družio se sa Allahovim poslanikom, alihi salacom, međutim, najviše je prenio hadisa. I drugi su mu posvjedočili to govoreći da, dok su oni bili na pijaci, dok su bili na drugim mjestima, Ebu Hurere radijallahu ta'ala, u svakom stanju znao je biti s poslanikom, alihi salatu wasalam. Bio je mnogo pobožan, kao što je bio i učen, mnogo
je bio u ibadetu, poznato vam i spominjemo često, svoju noć bi podijelio na tri dijela, jednu trećinu bi spavao, drugu trećinu bi klanjao, treću trećinu bi ponavljao hadise. Znao je 12.000 puta u toku dana da kaže subhanallah, bio je kadija u Medini, klanjao je dženazu, Ajše radijallahu ta'ala anha, našoj majci vjernika, jeli? I on je 59. godine po hidžri preselio i ukopan je u Bekiji u Medini. On nam prenosi ovaj hadis i ovaj hadis mimo njega prenose i drugi ashabi poput Abdullaha ibn Omera radijallahu anhuma i drugih. Kaže imam Nevi da hadis bilježi ima Muslim. Mimo imama Muslima zabilježili su i drugi autori sunena, dakle Ebu Davud, Tirmizi, Ibn Mađe, Nesai u drugom svome sunenu. Nesai ima dva sunena, ima sunen Sugra, sunen Kubra, ovaj koji postoji kod nas je Sugra, a on ima, dakle, sunen Kubra također. Ovaj hadis je zabilježio u sunenu Kubra. Zabilježio ga imam Hakim ibn Hibbani i mnogi drugi, ali dovoljno je to što je zabilježio imam Muslim. O vrijednosti i značaju ovog hadisa ne treba mnogo govoriti. Sama sadržina ovog hadisa govori koliko je on vrijedan. Koliko nam, dakle, ovaj hadis daje uputstava, smjernica, kako da budemo od koristi sebi i kako da budemo od koristi svome društvu gdje živimo. Jeli, pa nas Allahov poslanik alejhi salatu vesselam podučava da budemo, i ono što sam i prošli puta rekao, nije poslanik alejhi salatu vesselam govorio o tom islamskom bratstvu, nečemu imaginarnom, što samo o čemu se može sanjati, ne, već je propisivao direktno radi to, pa ćete biti zajedno, pa ćete biti jedinstveni, pa ćete imati snagu. I ovdje u prošlom hadisu je rekao nemojte zavidjeti jedni drugima, nemojte, jel tako, mrziti jedni druge, nemojte se okretati, nemojte neđeš onu, jeli, trgovinu i slično, kako bismo bili na okupu. Također i ovdje, poslanik alejhi salatu vesselam kaže, otkloni nevolju, olakšaj, sakri, na drugom mjestu, posavjetuj, kako bismo bili jedinstveni, kako bismo napredovali. Ovi hadisi, nije ih, dakle, imam ne i džaba spomenuo ovih 40 hadisa koji su se učili na pamet, koji su vrlo, makar i malo izašli u arapski svijet ili bilo gdje drugo, znaju, dakle, da su ovo tekstovi koji se prvi uče. Iza kajda imaju određeni tekstovi iz hadisa, ovo je prvi tekst koji se uči, ovi hadisi. Zato što govore o bitnim stvarima iz naše vjere. Govorili su, dakle, učenjaci o vrijednosti i značaju ovog hadisa. Pa tako Ibn Daqiq el-Id, rahimahullahu ta'ala, koji ima vrijedan komentar na 40 dnevi hadisa, kaže, ovaj hadis je veličanstven, u sebi sadrži ogromno znanje, sadrži brojna pravila i oblike lijepog ponašanja. U njemu se spominje ogromna vrijednost ispunjavanja potreba brata muslimana. Koliko je vrijedno ispuniti potrebu muslimana. Naši prethodnici, selef, dobro su znali. Kada ne bi mogli da ispune svoju potrebu, bili su u potrebi za nečim, ne bi mogli da ispune. Poduzeli sve razloge, sebebe, sve poduzeli. Međutim, nema, ne mogu da dođu do željenog. Pozabave se potrebom svoga brata. Allah preuzme njihovu potrebu i riješi se. Mi smo daleki od takvog razmišljanja, a kamoli jeli, od toga da posegnemo za tim. Jeli, kaže, u njemu se spominje ogromna vrijednost ispunjavanja potreba drugih muslimana, njihovog okorištavanja, bilo čim, okoristi brata muslimana, budi od koristi bratu muslimanu, kao što ćeš čuti na kraju, kažu komentatori, jeste, dakle, ovaj hadis se odnosi na muslimana, jer se kaže, men nefese an mu'minin, ko otkloni nevolju od vjernika mu'mina, međutim, kažu, općenito, treba biti od koristi, dakle, da doprinosiš koristi, odagnava štetu svim ljudima, ne samo vjernicima. Jer imali smo 17. hadis u kojem kaže poslanik alejhi salatu vesselam inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Doista je Allah propisao dobročinstvo, vidjeli smo komentar, prema svima, u svemu, što god se radilo. Dakle, svima se čini dobročinstvo, prema svima treba da budeš od koristi. Pa kažu, jeste, ova spomenuta nagrada, u nju se vjeruje i ona se iščekuje ukoliko se čini prema vjerniku. Ali, kaže, nije daleko da se općenita nagrada može postići ukoliko si otkoristi i nevjerniku, ukoliko otkloniš od njega nevolju, ukoliko sakriješ pa ga posavjetuješ da ga jeli, popraviš i slično. Pa kaže, trebaš da budeš otkoristi ili znanjem, ili imetkom, ili praktičnim pomaganjem, ili savjetom, u čemu god je korist za njih. I mnogi drugi vidjet ćete, dakle, šta su spomenuli. Dakle, ovaj hadis govori, tema ovoga hadisa jeste pomaganje, međusobno podpomaganje muslimana. Koliko je vrijedno pomoći brata muslimana.
ovaj hadis govori o vrijednosti traženja šerijatskog znanja. Men seleke tariqan jel temisu fih ilma, sahalallahu lehu bihi tariqan ili džene. Jel samo vi hoćete u dženet, jel? Koji zabere put da na njemu traži dženet, da na njemu traži šerijatsko znanje, Allah će mu olakšati put do dženet. Kako mi ne razmišljamo? Nema braće na predavanju. Nema braće da traži šerijatsko znanje. A mogu ja i kod kuće, slušam ja predavanja. Ja sam, čini mi se, na nekom predavanju skoro rekao, samo jedna osoba je poslala da zapisuje kad sluša predavanje preko live prenosa ili preko YouTube-a. Ništa. Ostali kahu piju, noga preko noge, čips, pepsi, kikiriki, neće se tako ništa zapamtiti. A ne govori se iz havi i baklavi, ne govori se hićaje, govori se ili hadis ili kuranski ajet. Koji zabere put da na njemu traži znanje, Allah će mu olakšati put do dženeta. Pa kud mi hoćemo? Put do dženeta nimalo nije lahak. Nimalo nije lahak. Poznat vam je hadis, jel tako? Kada je Allah dželevala stvorio dženet i džehennem, poslao je meleka Džibrila. Otiđi pogledaj dženet, otiđi pogledaj džehennem. Otišao pogledao dženet, kaže svi će ući u njega. Samo kada saznaju kakav je dženet i kako se ljepotemo, svi će hrli. Pa je Allah dželle vala prekrio put do dženneta iskušenjima. Kaže, idi sada pogledaj. Kaže, niko neće ući u njega. Niko neće ući u njega. Idi pogledaj džehennem. Kada je vidio strahotu i tegobu i šta čeka, džehennem sam sebe izjeda. A, čeka, hel mi mezid, na kraju će reći, mali još daj, ubacu još gospodar. Čeka prve stanovnike. Obradovat će im se. Iz daleka će odahnuti, odahnuti. Koliko sam sebe izjeda, kao što stoji u suri Furkan, iz daleka, samo kad vidi prve kako dolaze, odahnuće. Evo meni malo smiraja, da se smiri, džehennem. Kad je otišao i vidio, kaže mu, niko neće ući u njega. Samo kad čuje kakav je, pa je Allah dželevala uljepšao strastima. Kaže, svi će ući u džehennem. I nas nema. Pitaj, brata. 10-15 godina sjedimo, učimo. Pitaj ga određena pitanja iz namaza. Ne pitam te, vrate, iz trgovine. Ne pitam te iz nekih tamo pitanja. Pitam te iz namaza, braća, ne znam iz namaza. Da počnemo samo pitati kako se uzima abdest, ja vjerujem da bi bilo braće i sestara koji ne znaju uzeti abdest kako treba. Ali ih nema na predavanjima. Još uvijek mnogi, kad se abdeste, drugi puta, ono drugo pranje ruku, peru odavde, ali tako? Ne peru odavde. Kaže, pa upravo sam ono na početku. Brate, to je sunnet. Ovo kasnije, drugo pranje, fard. Sunnet ne može da zamijeni fard. Moraš od početka da pereš. Kaže, ja to nisam znao. Ja držao sestrama predavanje. Znate, ono, kad maksus drži ženama, da se ne nađe uvrijeđene, ne možeš tako ići u detalje. Ha, lakši govor. I pored mene sjedio brat. Ja završio predavanja, vidim ja on s koljena na koljeno. Kaže, ja 5 godina se tako ne abdestim. Ja se 5 godina već tako ne abdestim. Ne znam se abdestiti. Da ne ideš dalje. Da ga pitaš o abdestu, da ga pitaš o namazu, ne znam. On hoće u dženet, kod da je dženet ovako zagradice. Kaže poslanik alihi salatu sam u ovom hadisu kako ćeš do dženeta, siguran put do dženeta. I također ovdje u ovom hadisu se govori tema ovog hadisa, jedna od tema vrijednost Allahove knjige. Koliko je vrijedno družiti se sa Allahovom knjigom. Dakle, kaže poslanik alihi salatu sam, men nefese an mu'minin kurbeten min kurebi dunja. Ko od vjernika otkloni neku dunjalučku nevolju? Ovdje je upotrebljen zanimljiv termin za otklanjanje. Ima mnogi termini se koriste za otklanjanje. Ovdje je upotrebljen nefese. Pa kažu komentatori da se ovdje misli na nevolju zbog koje dotični koji ima tu nevolju osjeća ogromnu tegobu u duši. Za dušu se kaže, kako na arapskom? Nefs. Ovdje je došlo men nefese. Ko otklanjajući tu njegovu nevolju olakša njegovoj duši. Čak kažu u komentaru, mislim da je Mustafa Boga to spomenuo, čak kažu u komentaru da je tolika nevolja
iako drugi komentatori kažu bilo koju nevolju. Međutim, pojedini komentatori kažu ovdje se misli na posebnu nevolju, na tešku nevolju, jer se obećava i posebna nagrada, da će Allah tebi olakšati sutra na sudnjem danu. A sudnji dan je težak. Sudnji dan je težak, svima će biti težak. Nekome teži, ali neće biti lahak nikome. Poslanici je govoriti selim selim. Selim selim, samo da se ja spasim, poslanici. Meleki kada vide kako se postavlja sirat iznad džehennema, reći će, prestravit će se. Meleki koji neće prolaziti sirat. Kada se postave terezije i kada se vidi njihova pravednost, prestravit će se meleki koji neće, čija se djela neće. Meleki će tada reći kod sirata i kod terezija, ma bednake haka ibadeti. Gospodaru, da mi prelazimo preko sirata, da se naša djela vagaju, mi ti nismo dovoljno učinili ibadeta. Šta je samo? Meleki, od kako ih Allah stvorio, u pokornosti su vazda. Nećeš naći ni jednog meleka da mu Allah kaže na seždu. Ne, neće na seždu. Bio je jedan. Iblis je bio u skupini meleka, pa je postao što je postao. Od kako ih je Allah stvorio, oni su u pokornosti. Neki na seždi, neki na ruku. Kao što je poznat hadis da je poslanik alejhi selam sjedio sa svojim ashabima, držao im prigodan vaz, pa se čula nekakva škripa. Zaškripalo nešto. Osvrnuli se ashabi, gledaju gdje šta škripi, pa kaže, zaškripala su nebesa. Imaju pravo da škripe. Nema na nebesima nikoliko je četiri prsta, da na njima nije melek koji je na ruku ili na seždi. Poznato vam je da svaki dan oko nebeske Kabe, koja je iznad ove Kabe u Mekki, postoji nebeska Kaba, Bejtul Ma'mur. Svaki dan 70.000 meleka uđe i tavafi i nikada na njih neće doći red do sudnjega dana. Stalno dolaze drugi tavafi. Vazda su u pokornosti. Kur'an o tome govori. Međutim, kažu da se naša djela vagaju i da mi trebamo preći preko sirata, mi dovoljno nemamo djela za to. Čudnili smo mi. Mi sigurni, a nemamo djela. Da sad svako od nas sebi da odgovor, ima li jedno djelo koje radi godinama, za koje zna samo Allah, a ne tamo 5.000, 10.000 po Facebooku prijatelja. Da je skupljao kod Allaha lajkove, a ne po Facebooku lajkove. Samo da zna Allah i on djelo na koje se može osloniti da će mu sutra koristiti na sudnjem danu. Nema. Ali grijeha, sigurno, koliko hoćeš imaš, da te upropasti. Pa kažu, ko otkloni tešku nevolju, toliko tešku nevolju da je čovjeku život postao težak, da namjerava da se ubije. Komu takvu nevolju otkloni? Kažu pojedini komentatori da se to misli u ovom hadisu. Komu takvu nevolju otkloni, Allah će tome otkloniti sutra na sudnjem danu neku od nevolja. Kaže, ko olakša men jesere ala mu'asirin, ko olakša prezaduženom. Dakle, onome koji nije u mogućnosti da vrati svoj dug nikako. Komu pređe preko toga, ukoliko je njemu dužan, pa mu pređeš. Ili ukoliko čuješ za njegov dug, pa odeš ti izmiriš. Dakle, misli se prezaduženom koji nije nikako u mogućnosti, kao ovaj prvi koji nije u mogućnosti da otkloni tu svoju nevolju, pa želi da pobjegne sa ovoga svijeta. Neka neko drugi te nevolje rješava. Ova isto nije u mogućnosti da vrati taj dug nikako. Nema šanse. Toliko je u kreditima. Pa vrati se taj njegov dug, njemu će se dakle olakšati na dunjalku i na ahiretu. Men setere muslimen, ko prekrije muslimana, misli se ovdje kada čini grije. Setere jesturu, sitrun jeste zastor. Sitr jeste zastor. Jedno od Allahi dželevala lijepih imena je es-sitir. Es-sitir, onaj koji također prekriva. Onaj koji također, subhanallah, čudnili smo mi, Allah prekriva, a nema nikakve potrebe za nama. Mi mu činimo danonično grijehe, svakodnevno grijehe, on nas prekriva. Edo Allah, kada bi svaki grijeh koji učinimo izašao na javnost, kao što mi je poznato, koliki je fadl, vrijednost ovoga umeta, to je opet zbog
poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, kao što će doći hadis. U prethodnim narodima nije se mogao sakriti grijeh. Čovjek kada bi počinio grijeh, ujutro na vratima bi osvanuo ispisan grijeh. Možda su manje ljudi činili grijeha. Danas nema tog stolara koji bi namijenjao vrata naša. Tako kada bi se ispisivali grijesi. Ali Allah prekriva naše grijehe. Nema nikakve potrebe za nama. Mi ćemo možda od Alema, od 5. i 10. sutra imati potrebu. Ali ne, ja sam njega vidio. Moram ja da kažem šta on radi. Ne mere to nikako. Ne smije da to čini. Ljudi, znajte da on radi to i to. A sutra ćemo imati koristi, možda neke od njega. Allah nema nikakve koristi od nas i opet skriva. Opet skriva. Opet ostavlja priliku nam da se pokajemo. Pa se ovdje dakle misli men setere muslimen, ko prekrije, sakrije muslimana, vidi ga da čini grijehe, ne obznani njegov grijeh. U drugim šerijatskim tekstovima je rečeno da ga posavjetuje, jer je vjernik onaj koji skriva i savjetuje, a licemjer je onaj koji traga, rovi da pronađe i onda razotkrije svima. To je licemjer. Vjernik ne smije biti takav. Sakriva i savjetuje. Ko sakrije muslimana na dunjaluku u grijehu, Allah će takvoga sakriti sutra, sakriti. Kažu komentatori, Allah će ga, kaže se, Allah će ga sakriti na dunjaluku i na ahiretu. Kažu šta je na dunjaluku, šta je na ahiretu. Kako će ga Allah sakriti na dunjaluku? Neće se saznati za njegove grijehe. Ili kažu jedni komentatori da će Allah ga udaljiti od grijeha. En setere muslimen, seterehu Allahu fi dunja vel ahire. Allah će njega sakriti i na dunjaluku i na ahiretu. Kažu na dunjaluku, ako počini grijehe, neće se znati za njegove grijehe, neće se proširiti njegovi grijesi. A ako, dakle, ne dođe uopšte do grijeha, Allah će ga, dakle, udaljiti od grijeha, neće činiti grijeha. I nemojmo nikada zaboraviti one zlatne riječi od imama Malika, često ih spominje. Imam Malik, rahimehullahu ta'ala, kaže, zapamtio sam u Medini ljude koji nisu bili poznati po svojim mahanama, po svojim grijesima, ali su se pozabavili tuđim mahanama, tuđim grijesima, rovili, kopali po njima i obznanjivali, pričali, prenosili drugima, pa su postali poznati po svojim mahanama. Pa su onda saznalo i za njihove mahane. Sigurno, jer je došlo u hadisu, ovi koji ste povjerovali, ovi koji ste povjerovali samo svojim jezicima, a imam nije ušao u vaša srca duboko, nemojte ogovarati druge muslimane i nemojte tragati za njihovim mahanama, jer ko bude tragao za mahanama drugoga, Allah će tragati za njegovim mahanama, pa će ga osramotiti u njegovoj kući. Sramota će izaći iz četiri zida njegova. Nisu drugi znali šta on radi u kući, drugi napolju, svana, nisu znali šta radi. Sramota će izaći iz kuće, iz četiri zida. Allah će ga osramotiti. Pa kaže, nisu bili poznati, ali se bavili tuđim mahanama, pa su postali poznati. Allah je osramotio. I kaže, zapamtio sam ljude koji su bili poznati po svojim mahanama, po grijesima. Pričalo se, upozoravalo se na njih, upiralo se prstom. Kaže, ali se oni nisu bavili tuđim mahanama, već se pozabavili svojim. Radili na sebi. Pa su prestali biti poznati. Su prestali biti poznati. Da radimo na sebi cijeli svoj životni vijek, ne možemo se odraditi kako treba. Vazda imamo posla sa sobom. Kad nemaš šta da radiš, radi na sebi. Čim imaš slobodnog vremena, ne radiš za mašinom, za ovim, za onim, radi na sebi. Sigurno imaš posla sa sobom da cijeli životni vijek radiš. Kaže, Wallahu fi auni l'abdi ma kane l'abdu fi auni ahih. Dakle, ko bude, Allah će biti na pomoći svome robu sve dok bude na pomoći svome bratu. Ne možeš svoju potrebu ispuniti, gledaj da ispuniš potrebu svoga brata, da je to radi Allaha. Allah će ispuniti tvoju potrebu. Oproban metod. I ne moramo ni probati, ove riječi su istina i vjerujemo njima više nego vjerujemo svojim očima kada gledamo jedne druge. Ovo je vahij, objava od Allaha dželle veala. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. On ne govori po svojim prohtjevima, hirovima, strastima, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. On govori, to mu je objava koja je objavljena. Sigurno.
Ne trebamo mi isprobavati, ispitivati našeg gospodara. Allah je ovo rekao, Allah je ovo objavio i sigurno je tako. I treba da to bude iskreno radi Allaha dželle ve ala. Nakon toga kaže, men seleke tariqan jel temisu fihe ilma. Koji zabere, došlo je tariqan, neodređeno, bilo koji put da na njemu traži znanje, šerijatsko znanje. Ovdje se misli na šerijatsko znanje. Men seleke tariqan jel temisu fihe ilma. Koji zabere bilo koji put. Nije uvjet da dođeš ovdje, ali traži znanje bilo gdje, na bilo koji način. Sjedi, čitaj knjigu, nije mi jasno, dobro, pitaj. Slušaj ovdje, slušaj onda, preko ovog, preko onog, ali traži šerijatsko znanje. Šerijatsko znanje je el ilmu, što je rekao Ibn Qayyim, znanje je, šerijatsko znanje je el ilmu, kale Allahu wa kale Rasuluhu, kale sahabatu hum ulul irfani, mel ilmu nasbuke lil khilafi sefahetun bejne Rasuli wa bejne qavli fulani. Znanje, šerijatsko znanje je ono što kaže Allah i što kaže Allahov poslanik. I što su rekli ashabi, tumačeći što je rekao Allah, što je rekao Allah poslanik. Nije šerijatsko znanje, već je ludost, ahmakluk, da se uhvatiš riječi nekoga drugoga, ostaviš se riječi poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ono s čime on došao od Kur'ana ili sunneta, to je znanje. Pa koji zabere bilo koji put da traži ovakvo znanje, na bilo koji način, kažu doslovno neki komentatori put da ide tim putem, dakle da dolazi na predavanja. Drugi kažu ovo tarikan da se misli na način koji zabere bilo koji način da na njem, na takav način proširuje svoje znanje, šerijatsko znanje. Allah će mu zbog toga olakšati put do dženeta, sigurno. Što god se više upoznaješ sa propisima, vjera ti postaje lakša, vjera ti postaje draža. Kada vidiš da ti je tvoj gospodar propisao sve što je od koristi tebi, kako nam je samo naš gospodar lijepo sve definisao, kako, s kim, na koji način da se obhodimo, kako da dođemo do određenih koristi, kako da od sebe odagnamo štete, sve definisano. Kao da nam je ovako sve na tanjiru stavljeno. Na nama je samo da radimo. I što čovjek se sve više i više upoznaje, sve više i više mu je lakši put do dženeta, olakšava sebi. Jeste, Allah je taj koji na kraju sve olakšava. Ali trebamo i mi poduzeti sebebe, poduzeti razloge tog jeli, olakšanja. Nakon toga kaže, međtema qaumun, o međtema qaumun fi bejtin min bujutillah. I neće se sakupiti ljudi u nekoj od Allahovih kuća. Kažu mesdžidi. U jednom od citata kod imama Ahmeda kažu, dakle, stoji bilo gdje da se izučava Allahova knjiga. Neće, ovdje stoji, neće se sakupiti ljudi u nekoj od Allahovih kuća. Jetlune kitab Allah, čitajući Allahovu knjigu. Tilavet, poznata vam je riječ tilavet, ovdje se spominje. Jetlune, čitajući Allahovu knjigu. Vajete da rasunehu, ovo je drugo. I proučavajući je. Samo čitanje Allahove knjige ne koristi mnogo. Allah nije knjigu Kur'an objavio da se čita samo. Jeste za svaki proučeni harf imaš određenu nagradu. 10 sevapa. Ali knjiga nije objavljena zbog toga. Kur'an je objavljen da se izučava, da se proučava. Mnogi se onako malo nakostriže i počnu glavama mlati tamo vamo kad im spomenem 78. ajet na 12. stranici sure Al-Baqare. I Allah dželle vala kaže da su neuki oni koji znaju samo da čitaju knjigu. A mi nemamo ni takvi. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيُّ وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ. Taj ajet je pogrešno prevedeno postojećim. U svim postojećim koji su do sada izašli prijevodima. Da se vratili na tefsire, ne bi preveli tako. Kako kaže imam Kurtubi, ovdje riječ koja je kod nas prevedena i ne znaju za knjigu osim zagatke. Ali tako, kod nas je tako prevedena. Uzmite mushaf pa ćete vidjeti. O minhum umijun, i od njih ima umijuna, neukih. La ja'lemun el kitab, ne znaju za knjigu illa emani. Kaže imam Kurtubi i drugi, šejh Husajmin od novih, i drugi ovdje, illa emani, emani je množina od riječi umnije, a umnije ima značenje kirata. Kaže imam Al-Kurtubi, šejh Husajmin i drugi, koji ne znaju za knjigu osim da je čitaju.
Jer nećeš nešto mnogo se okoristiti čitajući. Uzmi billahi alejk. Uzmi bilo koju suru. Evo najkraću ovamo suru, kratke sure iz Džuzame. Pročitaj prijevod da te pitam šta si razumio iz nje. Gdje mi izvuci nekoliko zaključaka, koristi, poruka, pouka iz te sure. Nećeš znati. To je toliko teško prevedeno. Pa nema veze. Gdje nek bude malo veća knjiga, ali nek je jasna. Nemoj gledati doslovno riječ po riječ, ajet po ajet da ga prevedeš. Te malo proširi da znam. Mi imamo tefsir svakog petka. Ja kažem, hajde prvo pitam njih, hajde vi onaj, recite šta ste razumjeli iz ovoga. Ništa. Ništa ne možeš razumjeti. La uksimu bi hadel beled, va ente hillum bi hadel beled, va validim va ma valed. Uzmi pa da vidim šta si razumio iz toga. Nećeš znati. Zato dakle, i koji je izučavaju, proučavaju. Kako je došlo u hadisu? Nije cilj samo da se čita. Već dakle da se izučava, proučava. Kur'an je objavljen zbog toga. U suri Muhammed kaže Jalla wa'ala Efela yetedebberuna al-Qur'an am ala kulubi naqfaluha. Zašto oni ne razmisle o Kur'an? Zašto ne razmišljaju o Kur'an? Ili su im to na njihovim srcima katanci? Nakon takvog pristupa, čitanja, izučavanja, proučavanja, dolazi nagrada. Kažu komentatori samo na ovakav način da dolazi nagrada. Ukoliko se pristupi Kur'anu na ovakav način i samo Kur'an, nije rečeno čak ni za hadis, nije rečeno ni za šta drugo. Ove nagrade su obećane samo ako se pristupi Allahovoj knjizi i na ovakav način. Pa kaže illa nezelete alihimu sekine, a da se na tu skupinu ljudi neće spustiti smiraj. Nemoguće da se Allahova knjiga uči, izučava, a da iz jednog ćoška u drugi prepucavaju se, dobacuju svakakve riječi i sl. Već vidiš taj skup da je smiren. Vagašijet humur rahme, i da ih obavije milost, Allaha milost. Vahafet humul melaike, kažu komentatori, vahafet humul melaike, da ih natkrile meleki. Kažu komentatori dalje, da dođu među njih meleki i da popune sve praznine. Ha? Pa zato meni onaj nije problem, ako vas nema, ima neko drugi, znaš. Možda su ti bolji od vas. Pa ko niste da dolazite? Kažu komentatori da popune praznine meleki, da ne može šeitan se uvući među njih. I onda tako natkrile sve do nebesa. I kaže zadnje, četvrto, najbolje. وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مِنْ عِنْدَ i Allah ih spomene kod sebe. Odnosno, kod onih koji su kod njega. المقربون imaju meleki koji su Allahu bliski. Vaša imena, imena vjernika koji se okupljaju uz Allahu dželle vala knjigu, uče, izučavaju, proučavaju, bivaju spomenuta od strane Allaha. To je nešto posebno. Pa bi trebala halka da se malo poveća. Da se možda tefsir pokrene ponovo. Da te neko, da te Jasmin ovdje spomene, ali neko drugi da te spomene u Tuzli i da kažu dobar, ekstra, na prvom mjestu, ljudi, ožente ga i slično. Joj, njemu bilo drago. Raspobi se. Allah te spomine. Allah, gospodar svih svjetova, cijele zemlje i svih ostalih, zemalja i nebesa. Allah, ukoliko se družiš sa njegovom knjigom. Ali eto, možda je nekima bitnije da ga Jasko i slični spomenu. Šta ćeš? Neko ovako, neko onako. I kaže na kraju poslanika alihi salatu wasalam vomen betta'e bihi ameluhu. Dakle, koga uspori na ovom putu, njegova djela, koga uspori. Dakle, ne bude imao mnogo djela. Na ovom putu do dženneta mora da bude na prvom mjestu iman, a zatim djela. Kao što je došlo u hadisu Imrana ibn Husajna, kojeg sam malo prije spomenuo, da je došla skupina
U 9. godini po hidžri delegacije, kao što je poznato, dolazile su delegacije iz raznih mjesta, primale islam, podučavale se, vraćale se svojim narodima i prenosili ono što su naučili od poslanika alejhi selam. Pa je došlo pleme Benu Temim i poslanik alejhi selam kaže: "Iqbilul bushra." Prihvatite radosnu vijest od mene. Koju radosnu vijest? Da onaj koji primi islam sigurno će se spasiti vječnog boravka u džehennemu. Onaj koji bude musliman, ako i uđe u džehennem, neće vječno boraviti. A kaže, ako ne uđe u džehennem, već uđe u džennet, onda zavisno od njegovih dijela penjaće se uspinjati u džennetu. Njegove deređe, stepeni će biti shodno njegovim dijelima. Pa kaže poslanik alejhiselam ovdje, koga uspore njegova dijela, neće ga ubrzati njegovo porijeklo. To što mu je djed bio hođa i hađija, babo i ostalo, to ništa kod Allaha neće koristiti. Kod Allaha je valuta, imam dobra djela. Imaš, penji. Nemaš, nazad. Idi, traži gdje si trebao da imaš iman i dobra djela. Dakle, iz ovoga hadisa možemo izvući brojne poruke i pouke za nas. Dakle, hadis nas postiče da otklanjamo nevolje jedni drugih. Ne da pravimo nevolje jedni drugima. Hadis nas postiče da otklanjamo nevolje jedni drugima. Obratno, strogo zabranjeno. Prošli puta je bio hadis, ne čini nepravdu svome bratu. El muslimu ahul muslim la yadlimu, wa la yahzulu, wa la yahqiru. To je bilo prošli puta. Dakle, ovaj nas hadis postiče da otklanjamo nevolje jedni drugima. A naročito velike, teške nevolje. Ovo je bilo poznato u džahilijetu. Spominje se od Ibn Abbasa, kaže, tri osobine su bile poznate u džahilijetu. Kod ljudi prije islama, prije dolaska islama, muslimani su preči. Muslimani su preči da to imaju kod sebe. Iako malo oko ovo govore Ibn Abbas, ima je li vjerodostajan, nije vjerodostajan. Pa spominje, kada bi neko od njih bio prezadužen, svi bi se sakupili da vrate njegov dug. Kod nas, pa što ćeš, sam se uvalio, nek se vadi. Komu je kriv? Što me nije slušao? Govorio sam ja njemu, nemoj bale. I slično. I druge stvari. Vidimo iz ovog hadisa u nekoliko navrata da poslanik alejhi selam pojašnjava da je nagrada srazmjerna djelu. Pa kaže, ko otkloni, Allah će otkloniti od njega. Ko olakša, Allah će olakšati njemu. Ko sakrije, Allah će sakriti njega. Znači, onako kako budemo radili, tako ćemo i zaraditi. I pogotovo ovo, gdje god nađemo da Allah će dati, Allah će olakšati, Allah će sakriti, sigurno znaj da će tako biti. I sigurno znaj da samo može bolje biti. Jer Allah kada daje dobro, kada nagrađuje, nagrađuje iz svoje dobrote. A kada kažnjava, kažnjava iz svoje pravednosti. Neće kazniti više, sigurno, već pravedno. Koliko si zaslužio, toliko ćeš i biti kažnjen. A kada nagrađuje, onda daje više. Pa ako se kaže, ako sakriješ brata muslimana, ako olakšaš bratu muslimanu, Allah će olakšati tebi sigurno više nego koliko si ti olakšao svome bratu. I pogledaj, pogotovo kaže se na dunjalku, na ahiretu, na dunjalku, na ahiretu, na dunjalku, na ahiretu, ti samo na dunjalku. Tako, sakri brata, olakšaj bratu i slično. Allah će tebi i na dunjalku i na ahiretu. Hadis nas dakle postiče na činjenje dobročinstva svima. Da budemo od koristi svima. Hadis, prvi dio hadisa nas postiče na to. I uvijek kažem, trebamo biti dobročinitelji svima, ne zbog toga što oni zaslužuju, već zbog toga što inna Allaha yuhibbul muhsinin. Zbog toga što Allah voli dobročinitelje. Ne trebamo biti lijepog ponašanja prema svima zato što oni zaslužuju. Ne, zato što je lijepo ponašanje kod Allaha i tekako teško. Ništa teže na vagi vjernika na sudnjem danu neće biti od lijepog ponašanja. Zbog toga se trudimo da imamo lijepo ponašanje. Ne zbog toga što neko zaslužuje ili ne zaslužuje.
Dakle, u hadisu je potvrda, kaže se, min kurabi jeumil qiyame, neku od nevolja sudnjeg dana. Sudnji dan će biti težak. Na sudnjem danu će biti nevolja mnogo. Trebamo se malo možda vraćati, ne znam kakva imate opšta predavanja. Treba se malo vratiti, mi smo malo se opustili. Treba se malo vratiti na te ahiretske stanice, od kabura pa dalje, što nas sve čeka. Čovjek malo dođe sebi. Nekako lahko to shvatamo i prihvatamo. Nimalo lahko neće biti. Ako će poslanici govoriti, naš gospodar se danas rasrdio kako nikada prije i nikada poslije neće se rasrditi, samo da se ja danas spasi. Ja sam uradio to i to i spomenut će samo jedan grije. Naši prethodnici uzeli kažu, hajde da samo po jedan grije sam uradio svaki dan. Pa kada je izračunao koliko je od punoljetnosti živio, pao u nesvijest. Svaki dan da je učinio samo po jedan grije. Mi bismo trebali minute i sekunde činim se vrat. Zatim iz ovog hadisa vidimo jedno od imena sudnjeg dana je Jeumul Qiyame, el tako? Koliko se imena sudnjeg dana spominje u Kur'anu? Možda vam postavim ovo pitanje. Neki su tražili skriptu pa da polažu na osnovu skripte, reko nije problem, ali će biti onda pitanja sa predavanja. Koliko se imena spominje u Kur'anu? 24 imena sudnjeg dana se spominje u Kur'anu, što govori o ozbiljnosti sudnjeg dana. Jer kod Arapa nešto što je od posebne važnosti imenuje se brojnim imenima. Allah je poseban, zato trećina Kur'ana govori o Allahovim imenima i svojstvima. Tako isto mnogo se govori o sudnjem danu. Jedno od imena sudnjeg dana je Jeumul Qiyame, ko što nam je poznato, kod nas se kaže Qiyamet. Zašto se zove tim imenom Qiyamet? Zato što će yakumu nasu min quburihim, zato što će ljudi ustati iz svojih kaburova. Qiyamet znači ustati. Kada ljudi ustanu iz svojih kaburova. Također yuqam ima značenje postavljanja, kada se postave pravilne terazije. Kada dođu šuheda, kada dođu svjedoci. Zbog toga se Qiyamet, zbog toga se sudnji dan zove Qiyamet. Prvi dio hadisa nam govori da muslimani moraju biti jedno tijelo. Ovaj hadis nas postiče da muslimani moraju biti jedno tijelo. Pomozi, olakšaj, pređi, sakri, popravi. Svima će nam biti bolje. Evo vidiš, Allah kaže, ja ću tebi bolan odmah olakšati na dunjalku. Ti olakšaj svome bratu, svima ćemo. Mi ko rogovi u vreći, jel tako danas? Ne može niko riski. Kamo da mu pomognem? Ne mogu kahu s njim da popijem. Kamo da mu pomognem? Zato nam jeste ovako stanje. Zato nam jeste ovako stanje. Kad god pomognem brata, pomogao sam sebi. Olakšam bratu, olakšao sam sebi. Na takav način trebamo se ponašati i bit ćemo samo tako jedinstveni i jedno tijelo. Drugi hadis je o tome također slikovito govori. Vidimo dakle u hadisu je posticaj na opraštanje duga. U hadisu je posticaj na skrivanje grijeha. Pojedini kažu i nađite ovdje u skripti, ali ja to ne smijem reći. U skripti stoji ako je dobro i korist u tome, sakri grije. To ne smiješ braći reći. Odmah će braća početi filozofirom. On nije korist u tome, ja da njega sakrijem. Šta ti je? Treba da se zna za njega koje je i šta je. Ne. Dakle, što se nas tiče ovakvih kakvi jesmo danas, sakri brata muslimana i otiđi, posavjetuj ga. Ako nisi uticajem kod njega, traži nekoga, reci, nemoj da širiš ovo što ću ti sad reći, taj, vidio sam ga da radi to i to, ti si dobar s njim, posavjetuj ga. Njegov grijeh svima nam šteti. Poznato je, spominjao sam ovdje brojne govore Selefa o tom razotkrivanju grijeha, kada kaže Hasan al-Basri, to je Eldar poslije prenio, Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, kaže onaj koji vidi drugoga u bludu, pa razotkrije njegov blud, proširi njegov blud, kao da je on učinio taj blud. Kao da je on učinio taj blud. Sakri, posavjetuj. Svi smo mi grešnici. Prije ili kasnije, svi smo upadali u neke grijehe. Zar bismo voljeli da se zna za naše grijehe?
Volimo da se zna za naša dobra djela. To volimo. Ali nekoga će njegovo dobro djelo uvesti u džehennem, a nekoga će grijeh uvesti u džennet. Jel tako znate da to? Da vidimo šta još ima. U hadisu se dakle vidi koliko je vrijedno tražiti šerijatsko znanje. Da Allah subhanahu wa ta'ala zbog toga olakšava put do dženneta. Također pojedini komentatori kažu da se iz hadisa vidi koliko je vrijedno putovati u potragu za znanjem. Upustiti se, tražiti znanje i putovati. Kao što se kaže men seleke tariqan, koji zabere tariq, put. Kako pojedini tumači. Zatim, hadis nas poziva da tražimo halke na kojima se izučava Allahova knjiga. I stvarno ne znam kako možemo biti ravnodušni i imati takav odnos spram Allahove knjige. Da ovdje na halki imao 4-5 ljudi, na tefsiru, tefsir se morao ukinuti zato što vas nije bilo. Ne znam kakav je odnos, nije problem. Može se držati s jednim ili dvojicom. To nikakav nije problem, ja sam i onako tu. Ali, dakle, trebamo se što je god moguće više družiti na takav način sa Allahovom knjigom, s tefsirom. Pa nas ovaj hadis, dakle, postiče da izučavamo Allahovu dželovala knjigu. I ovaj nam hadis govori koliko je vrijedna Allahova knjiga, jer nigdje nećemo naći ove 4 spomenute nagrade za izučavanje nečega drugog. Makoliko mi smatrali da nam je u datom momentu, trenutku to bitno. Vidimo da učenje Kur'ana, izučavanje Kur'ana, rad po Kur'anu doprinosi čovjekovoj smirenosti. Da čovjek bude smiren. Znam kako će postupiti u datim momentima. Allah mu je rekao, Allah kaže, i to je ispravno značenje, kako se razumijevaju ti riječi, ma farratna fil kitabi min šej. Mi u knjizi nismo ništa izostavili. Pojedini komentatori kažu, mi u levhi mahfuzu nismo ništa izostavili. To je svima nama poznato. Da u levhi mahfuzu je sve zapisano što se desiti do sudnjega dana. Ne, misli se ovdje, mi u Kur'anu ništa nismo izostavili što vam je potrebno. Sve što vam je potrebno da se spasite i postignete uspjeh na dunjalku, nalazi se u Kur'anu. Sigurno se nalazi u Kur'anu. Direktno ili indirektno? Pa zasigurno onaj ko se druži sa Allahovom knjigom bit će smiren. Ako se neće Allaha milost spustiti na one koji uče i izučavaju Allahovu knjigu, poznato vam je hadisa kako se zovu ljudi koji čuvaju Allahovu knjigu, jel tako? To se ne može kod nas doslovno prevesti. Kaže se ehlullah. Ehlullah. Ehl u arapskom jeziku, učite šta? Ste učili? Ehl u arapskom jeziku je porodica. Dakle, oni koji su bliski jednim drugima, skroz, toliko su vezani. Ovdje se za one koji uče Allahovu knjigu, izučavaju, čuvaju u svojim prsima, kaže da su oni ehlullah. Mi ne možemo prevesti Allahova porodica. Ali su oni Allahu toliko dragi, toliko bliski. Zbog čega? Zbog Allahove knjige. Ti napiši bilo koju knjigu. Ma joj, ljudi napišu tamo stih negdje, objave, pa ovi dole lajkuju, šeruju, a njemu drago, tu raste. Čovjeku, a Allahu pripada najvišeniji primjer, je najdraže da se spominje po svome. Allah voli da se spominje svojim govorom, Kur'an i Kerimom. Zato oni koji se druže sa Allahovom knjigom su posebno Allahu dragi. Zato spušta smiraj na njih, zato spušta Allahov milost, zato spušta meleke. Ko hoće da udalji one druge od sebe, jednostavan metod. Nek što više uči Kur'an. Neće biti šeitana blizu njega. Meleki traže, kao što vam je poznato iskazivanje ashaba i drugih hadisa, da su meleki dolazili na razne načine, u raznim oblicima, dolazili pored ashaba koji su učili Kur'an. Pa je jedan učio, vidio da mu se konj uznemirio, jel tako? Jednu večer, pa drugu večer stao bi, pa bi sačekao malo, pa ponovo počeo učiti Kur'an, uznemirio bi se, njegova jahalica bi se uznemirila. Pa je poslije vidio kako se nešto poput svjetlica penje na nebesa.
obavijestio poslanika, alejhi selam, to kaže, tu su bili meleki koji su došli da slušaju tvoje učenje Kur'ana. Ako su meleki tu, onda ne mogu šeitani da budu u njihovoj blizini. Ako hoćemo sebi i taj duševni smiraj, znači, prije, kada su ljudi se držali Allahove knjige, da se vratio malo, ja mislim, ne bismo trebali se vraćati 100 godina unazad. Nije bilo duševnih bolnica. Nije bilo duševnih bolnica. Dok su ljudi držali do knjige, do Kur'ana. Dakle, u hadisu je potvrda postojanja posebne skupine meleka koja traži učenje Kur'ana, koja traži halke gdje se uči Kur'an. Pa dobro, ako oni traže, trebali bismo i mi da tražimo. Ako je njima to drago i nama kao Allahovim robovima, vjernicima, to bi trebalo bi biti drago. I vidimo dakle iz ovoga, i to je za ibreta, i to je za razmišljanje, ali to je za razmišljanje. Ovdje su meleki potčinjeni nama. Allah ih je obavezao radi nas. Da dođu, da sjede dok učimo i izučavamo Allahovu knjigu, da sjede i da te štite od drugih. Allah je njih zadužio radi nas. I to je tako. Od stvaranja čovjeka meleki su dobili novu zadužbinu. Da štite čovjeka, da prate čovjeka, da bižu čovjekova djela. Prije toga nisu bili zaduženi time. I to je dovoljno nama, vjernicima, da malo razmislimo o tome. Imamo, jel tako, posebnu skupinu meleka koji traže istigfara za vjernike. Allah ih zadužio time da traže istigfara za vjernike. Meleki koji Allahu dželle ve ala nikada nisu nepokornosti skazali. Zatim, na kraju ovog hadisa, dakle, poruke jesu da trebamo povesti računa, dakle, o svojim djelima, da se trebamo ostaviti svoga porijekla, da se ne hvališemo svojim porijeklom, niti da kudimo tuđa porijekla, jer to kod Allaha subhanahu wa ta'ala ništa ne vrijedi. Arab nema nikakve prednosti nad nearapom, bijelac nad crcom, nikakve. Inna ekremekum inda Allahi etkakum. Ekremekum jeste, dakle, onaj koji će biti najviše počašćen. Pa se prevodi onaj koji je, kod nas je prevedeno onaj koji je najbogobojazni, kod nas je prevedeno kako? Inne kremekum, kod Allaha je najbolji. Na najboljem položaju, na najvisočijem položaju, onaj koji se najviše Allaha boji, koji čini dobra djela najviše i ostavlja se najviše grijeha. Takav je kod Allaha na najboljem mjestu, na najboljem položaju. Možda je kod ljudi drugačije, ali to je mjerilo Allaha. Pa je Bilal, radi Allahu talan, bio rob, je li tako? Bio crnac. Ali je poslanik alihi salacom usnu čuo njegove nanule ispred sebe u džennetu. Tako, Ebu Džehl i drugi mušrici Mekke imali. Džaba. Na kraju su završili na prezren način i na dunjalu koji sutra na ahiretu će prezreni biti. Prezreni bačeni u džehennem. Pa je Islam uzdigao i pokornost Allahu, ne njihovo porijeklo, su bili robovi. Selman el Farisi, bio rob. Suhejb el Rumi, bio rob. Bilal, Habeši, Crnat, bili robovi, ali su bili od posebnih ashaba. Selman, Suhejb, ostavio sve u Mekki, došao u Medinu. Pa kada ga je vidio poslanik alejhiselam kako dolazi u Medinu, bez ičega, ostavio im sve. Nakon što je stekao imetka, kaže, rebihal bej'a ja eba Jahja, uspjela ti je trgovina o Ebu Jahja. Ostavio svoj imetak, nakon što je rekao, ja dobro gazim, ako hoćete, nije problem, ja vas neću ostaviti sve dok ne ispalim i zadnju iz svoga tobolca. Ako hoćete, ja ću vam reći gdje je moj imetak i vi se vratite, tražite taj imetak, a mene pustite kao voljenom poslaniku alejhiselam. Pa je došla objava, obavijestio Allah dželle ve ala o Suhejbu Rumiju, poslanika alejhiselam, i kaže, uspjela ti je trgovina. Dobro si pogodio trgovinu. Njih je Islam uzdigao, dok je ove, makako bili su Kurejšije, je li tako, ugledno roda, međutim, mnogoboštvo ih je ponizilo.
Vidimo iz ovoga hadisa da iman i dobra djela su razlog ulaska u džennet. Iman na prvom mjestu, zatim dobra djela, dobra djela. Dakle, da čovjek povjeruje nije dovoljno. Mora da ima dobra djela. Kaže, men betta'e bihi ameluhu, koga uspori na ovom putu do dženneta, uspori njegova djela. Ako nema djela, dakle, nema dženneta. I kako rekao na početku, hadis u svojoj spoljašnjosti govori o vjerniku muslimanu, bratu po vjeri. Međutim, ispravno je, Allah najbolje zna da se postiže nagrada i za dobročinstvo prema bilo kome. Jer je poslanik alejhi salatu sam rekao da je Allah propisao, naredio, obaveznim učinio da budemo dobročinitelji svima. Ova nagrada, baš ova kako je spomenuto, dobiva se za dobročinstvo prema vjerniku, za pomaganje vjernika, a druga općenita nagrada dobiva se za pomaganje bilo koga. Vidimo iz ovog hadisa pravilo za nagrađivanje, nagrada je shodna djelima, pravilo za nagrađivanje, nagrada je shodna djelima i pravilo za istinsko vrednovanje jeste da ono biva po djelima, a ne po porijeklu. Da trebamo vrednovati jedni druge po djelima, po imanu, a ne što je neko babin sin, hadžin sin i ostalo. Po djelima. Poslanik alejhi selam kaže, nakon ovog dana Osmanu ništa neće nauditi. Nakon što je Osman opremio i opremio. Nije Ebu Bekr radijallahu ta'ala džaba nazvan siddikom. Nimalo se nije dvoumio oko prihvatanja islama. Odmah povjerovao. Nije džaba Omer nazvan Farukom i slično. Dakle, imali su kod sebe djela.